Ostrava 19, Norović 5, Bajac 4, Andrić 9, Tokić 11, Ristić 20, Stojanovski i 10, Aničić. Trener Crvene zvezde je Robert Prosinečki. A ekipe Leotara Borče Sredojević. Sudije ovog meča su Emir Aličković, Dalibor Drašković i Almir Čišić. Četvrti sudija Radoslav Lukasović. Minut 1-0 za ekipu Crvene zvezde. Strijelac igra sa brojem 15, Luka Milivojević. Thank you.